Vjeruješ li da je tvoj život dar i da zaista dolaziš od živoga Boga? Nije to lako čuti. Čovjek je opterećen grijehom, svojim slabostima i onda kada mi netko kaže da sam dar, da je moj život dar, ponekad to može stvoriti i bol u srcu. Posebno ako se opterećujem s određenom krivnjom, ako sam opterećen nekim grijesima iz prošlosti. I vjerujem da mi je Bog oprostio, ali teško sebi praštam. I najteže je kad čovjek sebi ne može oprostiti. Kad sebe ne mogu prihvatiti zbog određenih postupaka koje sam činio. Tu je važno da ne činimo nasilje nad sobom, nego da imamo povjerenja u Gospodina, da imamo povjerenja u njegovu ljubav. Da Gospodin zaista želi dotaknuti i taj dio moga srca. Ono čega se stidim, ono čega se na osobit način sramim. I možda kada sam u molitvi, pokušavam potisnuti taj dio svog srca koji je na osobit način ranjen. Umirim se, utišam se, započnem svoju molitvu, otvarati svoje srce Gospodinu, ali nekako kroz misli mi prođu upravo te scene i ti događaji moga grijeha i moje slabosti. Onda me uhvati hladnoća oko srca. Onda se zapitam, Gospodine, zašto mi se to dogodilo? I onda ponovno upadnemo u taj začarani krug krivnje. I naša molitva više nije molitva, više nije susret, nego jednostavno razgovaramo sa našim mislima. Misli nas optužuju, neprijatelj naravno čini svoje i mi osjećamo da tonemo. I onda to stvara jednu muku u srcu. Onda se plašim te tišine. Plašim se otići u tišinu zato što na površinu izađe sve ono što je ranjeno, sve ono što je bolno. Današnji citat. Uistinu, tko vas napoji čašom vode u ime toga što ste Kristovi, zaista kaže vam, neće mu propasti plaća. Pozivam tebe, draga sestro, dragi brate, evo i sebe, da danas odemo u tišinu. I da zamolim Gospodina da mi posvijesti sve one osobe koje mi on slao u život, koje su mi na osobit način pokazale ljubav i dobrotu. One nisu znale u tom trenutku što ja proživljavam u svom srcu. Nosio sam se primjerice sa velikom krivnjom, sa velikom mukom. Osjećao da sam nedostojan da uopće živim ovdje na svijetu. A onda u jednom trenutku došle su određene osobe koje su pokazale svoju blizinu, svoju ljubav. Želim na osobit način u duhu promatrati te trenutke, te događaje, te susreti i vidjeti kako je Bog kroz te osobe konkretno meni progovarao. Ponovno naglašavam, tim osobama mi nismo ništa govorili o našoj unutarnjoj muci. Ali primjerice, u jednom trenutku kada mi je bilo najteže, prijateljica ili prijatelj mi je poslala poruku, želim da se vidimo danas. Ili da li si za da sutra idemo na nekakav izlet. Kroz to želimo vidjeti kako je Gospodin progovarao, kako Gospodin nije dopuštao da se zatvorimo u tu mučnu krivnju, u tu mučnu bol. Nažalost, kada nam se dogodi velika poteškoća u životu ili primjerice pad u grijeh, često se želimo zatvoriti u sebe. Kad se zatvorimo u sebe, kad se izoliramo od drugih, tada neprijatelj aktivno djeluje. Tada neprijatelj još više uništava naše samopouzdanje. I tada ja nikako svoj život ne mogu doživljavati kao dar. Upravo kroz ove druge ljude koje mi je Bog slao u život, Bog mi je želio posvijestiti da je moj život zaista dar. Da me On ne odbacuje, da me On ne osuđuje, da me On ne isključuje iz svog plana spasenja i da mi zaista želi pomoći. Da vidi moju muku, da vidi koliko mi je teško. Da vidi da je moje srce zaista ispunjeno jednom velikom patnjom. Da Gospodin zaista želi dotaknuti taj dio moga srca. Kako je čudesno kada nam Bog progovara kroz druge. Kako je čudesno kada mi Bog kroz moje bližnje progovori živo mom srcu. Ali ponekad se to dogodi susreti sa nepoznatom osobom koja nam uputi toplu rečenicu ili toplu riječ. Tu vidimo Boga na djelu. Osluškujmo. Neka nam ova rečenica pomogne da zaista u ovom tjednu osluškujemo kako nas Bog pohodi i kroz druge osobe.